والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. Uzvišeni Allah Azza wa Jalla je objavio Kur'an i Kerim da bude vodilja ljudima kroz njihov život. Da se mogu pozvati na u svemu dunjaločkom životu. Tako je uzvišeni Allah Azza wa Jalla govorio o različitim pitanjima koja se tiču čovjeka i koja liječe kako njegova čisto vjerska, tako i njegova dunjalučka pitanja, koja svakako imaju veze sa vjerom. Od pitanja kojima je posvećen određeni prostor jeste pitanje snova. Uzvišeni Allah Azza wa Jalla na različitim mjestima u Kur'anu spominje pitanje snova. Mi ćemo u našem narednom periodu i pitanje snova onako kako se spominju u Allahovoj knjizi i kako se spominju u sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovaj ciklus uzet će nam dosta predavanja, nastojat ćemo u njemu da pojasnimo detaljno pitanje snova, tim prije što je potreba ljudi koja se tiču snova velika, s jedne strane, i s druge strane što su snovi sastavni dio objave o čemu ćemo govoriti, o čemu ćemo posebno govoriti. Kur'ansko hadis citati nedvojbeno ukazuju na važnost snova u islamskoj doktrini i da se snovima posvećivala velika pažnja. Kako od Allahovih poslanika, salavatu rabbi, wasalamuhu alaihim, tako i od islamskih učenjaka, tako i od islamskih znanstvenika kroz generacije. Posvećen prostor. I snovi su bili poznati narodima prije nas i njihovim poslanicima. Mislimo na snove i njihova značenja i njihova tumačenja. A uzvišeni Allah Azza wa Jalla u svojoj časnoj knjizi u više navrata ukazujući na njihov značaj i milost kojom je u ovom pogledu obdario neka od svojih stvorenja. Islamski pravnici, kada govore o snovima, oni najčešće spominju Jusuf a.s. kao jednog posebnog eksperta za tumačenje snova. Sumnje da je Jusuf a.s. bio preteča u ovoj nauci, da je prednjačio, da je bio na jednom posebnom stepenu. Međutim, naš poslanik Muhammed s.a.s. on je najbolji poslanik. On je odabrani poslanik i on je najbolje poznavao svoga gospodara. Odlikovan je znanjem koga nisu posjedovala njegova braća, poslanici i vjerovjesnici. Nijedan vjerovjesnik prije Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme nije bolje poznavao uzvišenog Allaha azuđel i pitanja gajba, u što se svakako ubraja i nauka o snovima, jeli, koji su dio gajba, od našeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I snovi su sastavni dio objave kada su u pitanju poslanici. Znači, snovi poslanika su objava. I u vezi s tim, veliki malikijski učenjak Ebu Omar ibn Abdel Bar, Imam El Fasi, spominju jednoglasan stav islamskih učenjaka. Znači, snovi poslanika objava. Šejtan nema udjela u tome. I o tome ćemo posebno govoriti. A neki učenjaci kažu da su se u vezi sa snovima posebno isticali Ibrahim a.s., Jakub, Jusuf i drugi. Svevišnji gospodar Azza wa Jalla nam spominje snove toga poslanika i vjerovjesnika Ibrahima alejhis salam.
Pa kaže uzvišenje Allaha za ođele, febešernahu bi gulamin halim. I mi ga obradova smo dječakom lijepe, blage naravi. A kaže uzvišenje Allaha za ođele dalje, Musa je kale ja bunije inni ara fil menami enni ezbahuke, fanzur mada tera. Kale ja ebeti fan ma tumar. Se teđiduni inša Allahu mine sabiri. Kaže uzvišenje Allah, uzvišenje, kaže mi smo ga obradovali, Ibrahim a.s. dječakom blage naravi. Kada je odrastao do te granice da je počeo zajedno sa svakodnevnim poslovima, Ibrahim a.s. mu reče, kaže, o sinčiću moj, kaže, u snu sam vidio da treba da te zakoljem. Kaže, šta ti misliš o tome? Pita dječaka. Kaže, odgovara mu, kaže, matumar, se teđiduni inša Allahu mine sabir. Kaže, babuka moj, postupi onako kako ti se naređuje. Nemaš ti pravo izbora. To ukazuje da je to objava. To ukazuje znači da su snovi poslanika objava. Ifal ma tu'mer, se teđiduni inša Allahu mine sabirin. Kaže da ću biti strpljiv. Vidjet ćeš da ću biti strpljiv i neću se protiviti. Felemma eslema وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ نَادَيْنَاهُ اَيَّا إِبْرَاهِيمُ. I kada ga on čelom prema zemlji položi, mi ga zovnusmo, kaže uzvišenje Allaha za ođele, o Ibrahime. O Ibrahime, ti si san svoj odlučio obistiti, rađujemo one koji dobra djela čine. Pa ga je uzvišenje Allaha za ođele iskupio. Iskupio je taj to što je htio da prinese žrtvu Ibrahima a.s. svoga sina, iskupio je. Nade i naho, ja Ibrahim, mi ga dozva smo. Kad sadakte ruja, inko mi nagrađujemo dobročinitele. Inne hada lehu al bela ul mubin, ofedejnahu bi zibhin azim. I mi ga iskupi smo jednim kurbanom, jednim velikim kurbanom smo ga iskupili. Pa tako nije Ibrahim a.s. nije došao, znači, ali nije došao do toga da je zaklao svoga sina, ali bio spreman da učini i to, ako je to naređenje uzvišenog Allaha, ali je došlo putem snova. Ne vredi to za obične ljude. Čuo sam da je negdje bilo u Pakistanu, ako je bilo. Iz povjedljivih izvora sam čuo, međutim ne znam da li je tako bilo. Prenosim kao samo informaciju koju sam čuo. Molim Allaha da je netačna. Da je jedan čovjek zaklao svoga sina tako. On je usnio u snu da treba zaklati sina i ustao naveče i on je htio da izvrši, da postupi shodno onome što je vidio u snu. To je batil. To vidi za poslanike. Mi, obični ljudi u snu, šeitan se može poigravati sa nama. I doćemo do toga pitanja posebno. Kako se šeitan poigrava sa ljudima i kada čovjek smije raditi s odnosnojima i kada ne smije postupati prema njihovim značenjama i onim što nalažu ti snovi. O tome ćemo samo posebno. Međutim, ne može čovjek porediti svoje snove sa snovima poslanika. Snovi poslanika su objava. Šeitan nema tu udjela. A nakon toga svi ljudi, šeitan se sa nama svima može poigravati u snu. Da niko ne misli da je on toliko jak, imanski, čvrst, da šeitan ne može njemu prići, ni najavi ni u snu. Može i najavi i u snu. I poigravati se s ovo. Samo pitanje koliko ćeš imati snage i bolje da mu se odupreš i da mu ne dovede sa pravog puta. A nećete ostaviti nikada na miru. Pa je to neispravno. Ubiti dijete zbog toga što si u snu vidio da ti trebaš da zakolješ dijete. Kojim pravom? I govorit ćemo znači o tome kada čovjek smije raditi po snovima i onome što ti snovi nalažu i tako dalje. Ovaj ajet koji govori na islami o njegovoj pokornosti uzvišenom Allahu azzawajal da zakolje svoga sina, Ibrahim ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu je ovim ajetom dokazivao da su snovi poslanika objava. Da snovi poslanika objava.
jer se Ibrahim a.s. pokorio naredbi koja je došla putem snova planju svoga sina Ismaila. Ismaila. Kod ehlu sunneta u džemata, kod nas, je zebih je Ismaila a.s. Po mišljenju, po ispravnom mišljenju kod islamskih učenjaka, to je naređeno je da zakolje Ismaila, a ne mišljenje kod islamskih učenjaka. Znači da se radi o Ismailu a.s. Pa je na posljedku uzvišeni Allah azza wa dželle u suri Jusuf posebno govori o osnovima. Pa kaže te barake o ta'ala iz kale Jusufu li ebihi ja ebeti inni raitu ahada ašara keukeben o šemse wal kamera. I kada Jusuf reče ocu svome, o babuka moj, o oče moj, sanjao sam 11 zvijezda i sunce i mjesec, u snu sam ih vidio, kako mi se pokloniše. Znajući za netrpeljivost koju su Jusufova braća nosila u svojim prsima prema Jusufu, Jakub alejhiselam reče, kaže, kale ja buneje, la taksus ru'jake ala ihvatike, fe jakidu leke kejda. Inne šeitane lil insani adu umubi. Kaže, o sinu, o sine moj, sinčiću moj, neka svoju. Da ti ne bi nekakvu pakost nanijeli. Jer je doista šeitan čovjeku pravi, vidni, otvoreni neprijatelj. Jusuf alejhiselam je usnio san. Ostvarenje njegovog sna se je desilo nakon dugog vremenskog perioda. I uzvišeni Allah nam govori, tabarake ve taala, o. Pa kaže stvoritelj azza ve džalle, felemma dehalu ala Jusufe, ava ilaihi ebavaj. A kada oni dođuše kod Jusufa, on privi roditelje svoje na grudi svoje i onda im je govorio, kaže, nastaniste se u misiru kod njega, tako gdje bit ćete ovdje sigurni, bit ćete ovaj, pa je postavio i svoje roditelje na prijesto koji mu se pokloniše, pa je rekao, kaže, nakon toga, onda kaže, Jusuf a.s., kaže, nakon, o harru lehu suđeda, nakon što su mu oni poklonili se, kaže, o kale, ja ebeti hada te uilu ru'ja je min qabl, kad dja'alaha rabbi haqqa. Kaže, o babuka moj, kaže, ovo je ostvarenje od davnog sna koga sam usnio. Kaže, gospodar moj je učinio da se on obistini. Gospodar moj je učinio da se on obistini. Pa je tako uzvišen je Allah azzawajal obistinio san Jusuf a.s. nakon dugog vremenskog perioda. Dobro, koliki je to period? Koji je to period? Prošlo od sna koga je usnio Jusuf a.s. do ostvarenja tog sna. Predmet je razilaženja među islamskim učenjacima. Tim prije jer o tome nemamo nešto pouzdano, vjerodostojno od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa je odmah tako prostor za razilaženja kudi kamo veći. Razilaze se, znači, islamski učenjaci oko vremena. Tako kaže Selman i Abdullah ibn Šeddad i drugi učenjaci kažu da je prošlo 40 godina. Da je prošlo 40 godina. Imamo i one koji kažu da je prošlo 35 godina. Imamo one koji kažu da je prošlo 36 godina. Imamo da je prošlo 80 godina. Imamo razilaženja. Imam Kurtubi kaže da su prošle 22 godine. Znači, razilaženja su, ali je u svakom slučaju taj period dug. Od vremena kada je to Jusuf alejhiselam usnio, pa sve što se nakon toga dešavalo, dok mu nisu došla njegova braća, jel tako, i pokucala mu na vrata, potrebni ga. Pa se onda ostvario njegov, san. I spominje uzvišeni Allah uzvišeni tumačenje Jusufovo, alejhiselam, tumačenje snova svojim suzatvorenicima, koji su bili njegovi prijatelji, koji su bili sa njim u zatvoru. Kaže uzvišeni Allah azza džalle, wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra.
إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل طير منه. Jedan od njih reče, i sa njim su u tamnicu ušla još dvojica. Jedan od njih reče, ja sam sanjao da cijedim grožđe. A jedan od njih kaže, ja sam sanjao kako na glavi nosim hljeb. Nosim na glavi, feukara, si hubzen, glavi znači hljeb, kruh koga ptice kljuju. Protumači nam, kažu, san. Ne bi na bi te uile. Inna na rake min al muhsin. Protumači nam to. Mi vidimo da si ti dobar čovjek. Pogledajte ovdje mudrosti. Zbog čega su se ovi momci u zatvoru obratili Jusufu alejhiselam da im tumači snove? Kažu, mi vidimo da si ti inna na rake min al muhsinin. Mi vidimo da si ti muhsin, da si ti ljudina, da si dobar čovjek, da si dobročinitelj. Otvara dobročinstvo, otvara ljudska srca i u zatvor. I u zemlji, i na svakom mjestu gdje se ljudi nalaze, ili tako gdje borave, i u tamnicama, i ovaj dobročinstvo ne može donijeti nego dobro. Kažu, protumači nam naše snome, vi vidimo da si ti ovaj dobročinitelj, da si dobar čovjek. Pa Jusuf alejhiselam protumačio, ja sahibe i siđin, emma ahadukuma fe jeski rabbehu hamra fe juslebu fe te'kulu tajru min rase. Kaže, o drugovi moji koji ste u tamnici sa mnom, jedan od vas će vladara svoga vinom pojiti, a drugi će biti raspet tako da će mu ptice glavu kljuvati. Pa im je to protumačio. Protumačio im je san. Doćemo mi do ovoga sna još jedan put. Vraćamo se ponovo na ovaj san. Kada budemo pričali o pitanju, jel tako, izmišljanja snova, ili kada budemo govorili o snovima koji su, jel tako, nije svoj san, pa ćemo vidjeti da li se to treba, da li se to desiti onako kako je čovjek predstavio, da li je to dozvoljeno ili zabranjeno, pričat ćemo o tome, inša Allah, posebno. A uzvišeni Allah azzawajal nam govori o snovima našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Govori o tome, pa kaže, lekad saddaka Allahu rasulahu ru'ya bil haq, letedhulunna al masjid al haram, liqina ru'usekum mukassirin, la tahafu. Kaže uzvišeni Allah azza wa jalla, Allah će obistiniti san poslanika svoga, da ćete doista u Mesdžidul Haram ući sigurni, ako Allah bude htio, neki od vas obrijanih glava, a neki ih podnosa. I nećete strahovati. I nećete strahovati. Kaže Imam Ibn Kesir rahimehullahu ta'ala, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže usnio da ulazi u Meku i da tavafi oko Kabe. Kada su ashabi krenuli sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme prema Meki u godini Hudejbije, jedna skupina od njih nije nimalo sumnjala da će tiniti snovi poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kada se desilo poznato historijsko primirje na Hudejbiji, vratili su se u Medinu nazad. Pod uvjetom je tako da muslimane naredne godine uđu u Meku. Neki ashabi su ima tegob, pa je Omer ibn Khattab upitao poslanika, sa osvijem kaže, Allah poslanik, zar nam nisi rekao da ćemo ući u Meku i tavafiti? Ashabi nisu mogli prihvatiti nikako da neće ući u Meku i da se moraju vratiti nazad. To je za njih bilo nepojmljivo. Neprihvatljivo. Pa kaže, Allah poslanik, znači oni su došli, krenuli prema Meki i nakon toga se moraju vratiti nazad. Kaže, zar nisi rekao, Allahov poslanik kaže da ćemo ući u Meku i tavafiti? Sam rekao, kaže, jesam li ti, kaže, rekao da ćeš ući ove godine i tavafiti? Kaže, nisi. Kaže, poslanik, ućeš, kaže, sigurno, i tavafit ćeš oko Meki. Hoćeš, rečeno ti je. Ebu Bekr je rekao, obistinjenje poslanikovi sa osaneme snova nije bilo vremenski precizirano. To je snov, ućeš, kada? Ne zna se. Ali ćeš sigurno se, to će se desiti. Jedan od snova
našeg poslanika, saloseleme, desio se neposredno prije bitke na Bedru. Uzvišeni stvoritelj Tebareke ve Teala o tom događaju kaže: iz yurikehumullahu fi manamike qalilan ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم. Znači, gospodar Azzawajalla u vezi s ovim i kaže: kada ti je Allah njih u snu pokazao, pokazao ti je da ih je bilo malo, a da ti je pokazao da ih je bilo mnogo, kaže, vi biste duhom svojim klonuli i vi biste počeli se raspravljati oboju. Ali je, kaže, Allah spas ukazao. Pa je uzvišen je malo. I onda, tako, naravno, tim je povećao borbeni duh a muslimanske vojske. A da je bilo suprotno, to bi bila, znači, nedaća, to bi bila nedaća za muslimane. Kaže Mujahid ibn Džebr, poznati učenjak iz generacije Tabina, kaže: Allahu poslanik, sallallahu alaihi sallam, je, kaže, u snu vidio malobrojnog neprijatelja. I kaže, to je ispričao ashabima, pa su bili postojani u borbi protiv neprijatelja. Pa su bili postojani. Jel, zbog stanja i hala u kome su se tako nalazili muslimani, uvijek su bili malobrojniji, slabije opremljeni, smanje mogućnosti za razliku od njegovog neprijatelja. Pa je uzvišeni Allah htio i da ih učvrsti preko snova koje je vidio postojani. A što se tiče ajeta u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: o iz kulna leke inna rabbeke hap التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن. A kaže, i kada smo ti rekli, sve ljude tvoj gospodar obuhvaća. A prizor koji smo ti pokazali i ukleto drvo koje je u Kur'anu kao iskušenje za ljude, jel? Prizor koji je spomenut po mišljenju nekih učenjaka odnosi se na snove u kojima je poslanik sa svem usnio da ulazi u Meku sa ashabima. Ili na snove koje je usnio da pripadnici Benul Hakema skaču po mimberu kao majmuni. Međutim, većina komentatora veže ovaj oči Isra i Mirađa, što je preferirao Ibn Đarir Tabari. A u komentaru ajeta u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Oma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan innahu ma yasha innahu aliyyun hakim." A nijednom čovjeku nije Allah se ne obraća objavom iza zastora, ili da pošalje svoga izaslanika, ili da objavi ono što hoće dopuštenjem njegovim. On je zaista uzvišen i mudar. Neki komentatori smatraju da je ovdje riječ vahij, da se odnosi putem snova. Osim objavom, kažu, to je putem snova. Mušici Mekke su nastojali kompromitirati poslanika, sallallahu alaihi wasallam, govoreći, između ostalog, da je Kur'an produkt nekakvog noć sanjarenja i slično tome. Pa je uzvišeni Allah azza wa jalla objavio ajet u kome kaže: bel qalu adghasu ahlamin bel iftarahu bel huwa sha'ir fel ya'tina bi ayatin kama ursila al-awwalun. Oni čak govore, to su samo zbrkani snovi, on ga izmišlja, on je pjesnik, pa neka nam kažu donese kakvo čudo kao i prijašnji poslanici. Citirati jasno nam ukazuju na bitnost snova i njihovog ispravnog tumačenja. I da je nauka o snovima bila nešto što je što je nebitno ili što je u nekakvom desetom planu, ako možemo tako kazati, negdje na margini, da je to tako bilo svatano od strane Allahovih poslanika, ne bi nam uzvišeni Allah azza wa jalla govorio o njihovim snovima i tumačenju istih snova. Nego se, znači, vidi da imamo vjerodostojna predanja u vezi s tim, tako i s poslanikom, sa ostaneme, o njegovom tumačenju snova, i to ćemo spominjati, inša Allah, kroz naša vanja. Znati, znači, snovi
od vremena Adima alejhis salam i tako kroz historiju. Wahb ibn Munabbih kaže, uzvišeni Allah je upitao Adima alejhis salam da li među njegovim stvorenjima koja postoje, da li je vidio sličnog sebi. A Adem je odgovorio, nisam gospodaru moj. Počastio si me i odlikovao, pa si mi, kaže, stvorio suprugu koja će mi sličiti. I uz nju će sa mnom obožavati. Pa je tada uzvišeni Allah uspavao Adem a.s. i od njega je stvorio Havu, koju je vidio u snu. I to je bio prvi san koga je neko usnio na zemlji. To je bio Ademov, jer prvi san koga usnio na zemlji. I kada se probudio, zatekao je Havu da sjedi pored njegove glave. Bio, ja tako spomnio ovo, Ebu Sa'id al-Wa'idh, u svome dijelu Tafsiru al-Ham i drugi. A međutim, vjerodostojnost ove predaje je sporna. Problematična je vjerodostojnost ove predaje. A kaže Abdul Gani al-Makdisi, rahimahullahu ta'ala, kaže, prije poslanika Muhammeda s.a.v. nije postala nauka, kaže, da su joj ljudi posvećivali veću pažnju od tumačenja snova. Postojala nauka, da su joj ljudi posvećivali. Postoji i mišljenje čak da je ova jedna skupina vjerovjesnika dobivala objavu isključivo putem snova. Isključivo znači putem snova. A dok je većini njih započinjeno su znači njihova poslanička misija započinjala putem snova, kao i našeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa se nakon toga to preobrazi u javu. Pa čas, iako se dotiče ove tematike, on ne predstavlja knjigu koja se primarno bavi snovima. Ne treba izučavati Kur'an i čitati da bi čovjek došao do pitanja snova i nečega što je zanimljivo u vezi sa snovima. Nego je to prvenstveno knjiga, jeli, knjiga upute, ali je uzvišeni Allah azza wa dželle u ovoj knjizi, znači, koji se tiču znači snova, i nije ostavio znači tu jeli tematiku a da je nije spomenuo zbog njene bitnosti, zato što ona sastavni dio tako poslanstva, o čemu će biti o čemu će biti svakako govora u našim narednim predavanjima. Sada smo došli do tematike važnost slova snova u islamu, iako je prethodilo nešto u vezi nema razilaženja među muslimanima i među njihovim znanstvenicima, među ulemom, da islam i njegove nauke da će ostati sačuvane do sudnjeg dana. Ne može znači ništa utjecati na islamske nauke u smislu da se one pohabaju, da postanu nekakva prošlost, da ne mara je slično tome. To je nemoguće. Jer uzvišeni Allah azza wa dželle kaže za svoju knjigu: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Mi u istinu objavljujemo knjigu i mi ćemo je u istinu čuvati. Čuvanje knjige Kur'an i Kerima, čuvanje islama manifestuje se na različite načine, a nema sumnjaci i znanstvenici u tom pogledu predstavljaju jedno primarno sredstvo. Jer su učenjaci ti koji su kroz generacije znači čuvali islam da ne dođe do njegove izmjene, da ne bude natrunjen i slično tome, svojim ispravnim tumačenjima i odgovarajući na sve šubhe i tako pripisati islamu. I došlo je u hadisu jednom koga je zabilježio imam al-Bejheqi i al-Khatib al-Bagdadi u svom idru šerefu ashabi al-Hadis i drugi od skupine ashaba se navodi taj hadis. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Yahmilu hada al-ilma min kulli khalafin 'udulu. Yalfuna anhu tahrif al-ghalin, intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin." Kaže ovo znanje nosi pravedna, povjedljiva skupina i čuva ga od izvitoperenih značenja i nakaradnih i pogrešnih krivih tumačenja. Ovaj hadis on je došao sa različitim lancima prenosilaca, međutim, većina učenjaka nije prihvatila ovo predanje. Neki su ga prihvatili, pojačali ga zato što je došao s različitim putevima, ali on nema sumnje u ispravnost značenja ovih riječi. Jer upravo je to zadaća islamskih učenjaka da čuvaju, jer ako oni ne budu dostavljali ljudima Allahovu riječ i ne budu je prenosili i ne budu je čuvali i ne budu odgovarali onima koji žele iskriviti ono što je uzvišeni Allah objavio, ili to pogrešno tumačiti, bilo namjerno, ili zbog svoga neznanja, naivnosti i tako dalje, kako god, onda kao korist od učenjaka koji šute i koji ne smiju govoriti.
I zato smo mi muslimani ponosni sa našom ulemom. Aba, tabina, imama, mezheba, nakon toga njihovih sljedbenika i do današnjih dana sa našom velikom i poznatom ulemom, ovaj, koja živi i djeluje i radi i piše i čije mi knjige prevodimo na naš jezik i oni su poznati, poznati nama svima. To je blagodat uzvišenog Allaha zbog da imamo čuvare koji bdiju na granicama i ne dozvoljavaju da se neko poigrava ni sa nečim što je mubah u islamu, a kamoli da se neko poigrava sa nečim što je, jel tako, ovaj propis obavezan ili pohvalan, jeli dobrovoljan. Uzvišeni Allah azza wa jalla je istinite snove nazvao radosnim vijestima za vjernike. Ebu Darda je došao kod poslanika, sallallahu seleme, i upitao je o značenju riječi uzvišenog Allaha azza wa jalla, lehumul bušra fil hayati dunja u fil ahira. I njima pripadaju i za njih su radosne vijesti na ovom i na budućem svijetu. Pa mu je poslanik, sam rekao, kaže, nikome, kaže, nije pitao od kako je objavljen osim tebe. Uzvišeni Allah pošalje ashaba da upita poslanika, sam rekao, o ajetu, da bi ga nakon toga imali tumačenje to do sudnjega dana. Kaže mu, kaže mu naš poslanik, sam rekao, kaže, to su istiniti čovi, to su istiniti snovi koje čovjek vidi, koje usnije ili koji drugi njemu usniju. Ili koji drugi njemu usniju. I ovaj hadis imam Buharija u svome sahihu, odnosno došao je ovaj hadis u različitim hadijskim zbirkama, a u ovom kontekstu ga bilježi imam Tirmizi. Imam Tirmizi i zabilježi imam Tirmizi i drugi hadis od Ubade ibn Samita sličan ovom predanju. Pa je hadis kod imama Tirmizi u njegovom sunanu. Ali je vjerodostojan. Što je naveo tri komentara u vezi s citiranim ajetom, lehumul bušra fil hayati dunja wa fil ahire, da njima pripadaju radosne vijesti na dunjaluku i na ahiretu, rekao je, kaže, najispravnije tumačenje o značenju ovoga ajeta jeste ono što nas uzvišeni Allah obavještava o njegovim iskrenim robovima, da njima pripadaju radosne vijesti na ovom svijetu, kaže da se to odnosi na istinite snove. Na istinite snove. Omar kaže, većina komentatora Kur'ana za riječ uzvišenog Allaha, za njih su dobre vijesti na ovom i na budućem, na ovom svijetu, kaže, to se odnosi na jeli, ovo tumačenje i to je, kaže, najbolje tumačenje ovoga ajeta. I to je najbolje tumačenje ovo. Jedina stvar koja je ostala od vremena poslanstva do smrti poslanika Zolsreme i nakon toga, do smrti poslanika Zolsreme, svakako ono sve što je objavljeno, ali nakon smrti poslanika Zolsreme od objave ili od poslanstva, bolje kazati, nemamo ništa osim istiniti snova. I na tu činjenicu ukazuje jasno hadis koga bilježi imam Buhari u svome sahihu. Od poslanstva, to jeste poslije mene, poslije poslanika Zolsreme, nije ostalo ništa osim radosnih vijesti. Pa su kazali Allahu posljedice, a šta su to radosne vijesti? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, lijepi snovi. Pa je, znači, jezikom poslanika sallallahu alejhi ve sellem potvrđeno dio poslanstva i ostaju nakon, naravno, ne može čovjek usniti lijepe snove i da sebe proglasi, jel tako, poslanikom, ili to je, nije ciljan taj smisao. Doćemo do tumačenja ovog hadisa posebno. Znači, ali je to je sastavni dio. Došao je to isto u hadisu Enesa ibn Malika, koga bilježi imam Tirmizi, koji je vjerodostojan, a da je poslanik, ali rekao, kaže, poslanstvo i vjerovjesništvo završe. Nema više. Poslije mene, kaže poslanik, sallallahu alaihi vseleme, nema ni poslanika, ni vjerovjesnika. To je dovoljno da se ispravno razumije hadis. Pa kad su vidjeli oni, kada je vidio poslanik, sallallahu alaihi vseleme, izraz ashaba, njihovu tugu zbog toga, rekao je, kaže, ostale su, kaže, radosne vijesti. Kaže Allah poslije, a šta su to radosne vijesti? Kaže, to su snovi koji su snovi muslimana, koji su dio poslanstva. Rekao je poslanik, tako je zbilježio imam Tirmizi u svome sunenu, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca.
I poslanstvo se sastoji iz 40 dijela. A jedan dio poslanstva sačinjavaju lijepi snovi, kako se navodi u hadisu koga bilježe Buharija i Muslim. I predanja koja govore da su lijepi snovi 46. dio poslanstva dostigla su stepen mutevatir hadisa. Dostigla stepen mutevatir hadisa. A mutevatir hadisi su takva vrsta hadisa koji su prenešeni od poslanika sa osreme do autora hadijskih zbirki, takvim lancima prenosilaca i različitim putevima da je nemoguće da se radi o nečemu što je izmišljeno, na čemu se ljudi dogovorili da tako kažu i slično tome. I to znači motivatir hadisi su znači ona sa, znači po snazi koja je prenešena jeli, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I u najpoznatijim hadijskim zbirkama, El Kutubu Sitte, to je poznati šest hadijskih zbirki, to su Buharija, Muslim, Ebu Davud, Tirmizi, Ibn Mađa i Nesaj. Poznati šest. U drugim hadijskim enciklopedijama u njima imamo posebna poglavlja koja se zovu Kitabu Ru'ja. I Kitabu Ru'a. Poglavlja koja govore o snovima. Što nevinom ukazuje na vrijednost snova i na potrebe ljudi za tumačenjima snova i u protivnom ne bi znači odvojili posebna jel tako poglavlja u vezi s tim. A onda su napisana o snovima i o vrijednostima snova i njihovoj bitnosti i tako dalje, o tome da ne pričamo. Spomenut ćemo nešto od tih knjiga koja su napisana, znači od velike enciklopedija koja su napisana jeli, u vezi sa snovima, ali su zaista ta djela brojne. Mi ćemo se zaustaviti, da ćemo inšallah ta'ala u našem narednom predavanju da dovršimo pitanje koje se tiče bitnosti i važnosti snova u islamu. Molići stvoritelja te barek ta'ala da su uputeno što je najispravnije. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.